Na proteklim vanrednim pokrajinskim izborima koji su održani u nedjelju 17. decembra glasalo se u 45 lokalnih samouprava, a postupak glasanja sproveden je i u opštini Šid na 39 mesta na kojima je svoje pravo iskoristilo 17.161 od upisanih 29.464 glasača. Najveći broj glasova, 9836, osvojila je lista Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane, što je 57,30%, a sledi lista Srbija protiv nasilja sa 2636 glasova ili 15,26%. Treća lista je Ivica Dačić, premijer sa 1146 glasova ili 6,6%, dok je četvrta koalicija NADA sa 856 glasova ili 4,99%. Sledi je lista Srpske radikalne stranke sa osvojenih 535 glasova ili 3,12%, dok ostale liste u opštini Šid nisu prešle izborni prag od 3% i postupak glasanja je bio regularan. Shodno ukupnom broju glasova nakon završetka postupka izbora i na 5 ponovljenih mesta najveći broj mandata već je sad poznato imaće lista Vojvodina ne sme da stane, a u novi saziv Skupštine Vojvodine ući će i Dejana Krasmanović iz Šida koja je i do sada bila poslanik u Skupštini.